Humanitarno udruženje žena Složne sestre iz Siriga obeležile su godišnjom večerom svoju zavetnu slavu Svetu Petku. Druženju je prisustvovalo oko 250 gostiju, članova ovog i drugih prijateljskih udruženja građana iz Južnobačkog okruga. Sednice su se osnovale 1991. godine, 1994. je aktivirano statutom i po zakonu sve što treba i dalje nastavljamo. Cilj ovakvih okupljanja, istakla je predsjednica udruženja Složne sestre, prvenstveno je dobro druženje i održavanje prijateljskih veza među srodnim udruženjima. Tokom večeri je održano i takmičenje za najbolje kiflice, kao i tombola za sve učesnike. Najbitnije mi ovo večer da provedemo u veselju, inače u piće, jelo i naše kiflice, koje su svugdje poznate i večeras je bila takmičenje kiflica. Za prva tri mjesta u pripremanju kiflica dodeljene su i prigodne nagrade. Kiflice su završile na stolovima pred gostima, čije je druženje potrajalo do kasno u noć.